Dobar dan, poštovani gledalci, ovo su vesti, ja sam Selma Ljajić. Zaključili smo da Srbija insistira na očuvanju mira i pune sigurnosti za srpsko stanovništvo na Kosovu i Metohiji, izjavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nakon sednice Saveta nacionalne bezbednosti na kojoj se razgovaralo o aktuelnim događajima na Kosovu i Metohiji. Analizirali smo situaciju u vojsci Srbije i policiji, sagledavali šta treba da uradimo da ojačamo naše kapacitete po pitanju odvraćanja na svaku pretnju potencijalnog terorističkog napada, rekao je Vučić. Na administrativnim prelazima Jarinje i Brnjak je mirno i dalje u prekidu saobraćaj u oba smera. Obustavljen je transport robe i proizvoda ka Kosovu i Metohiji, a pored puta je parkirano blizu 30 teretnjaka. Situaciju na Jarinji prati reporter radiotelevizije Novi Pazar Aleksandar Nićiforović. Situacija na Jarinju i dalje je nepromjenjena. Ovdje je saobraćaj obustavljen u oba smjera. Formirana je kolona više desetina kamiona na pravcu od Raške prema Kosovskoj Mitrovici. Mirno je i protekla noć. Nezadovoljni građani sa sjevera Kosova ovdje su proveli veče u protestu i iskazivanju nezadovoljstva zbog jučerašnjih odluka vlasti Kosova da ne dozvole korišćenje registarskih oznaka Republike Srbije, već je nametnut zakon koji predviđa upotrebu probnih registarskih oznaka koje važe 2 mjeseca, koje koštaju 5 evra, dok su juče oduzimale specijalne jedinice kosovske policije tablice vozačima sa sjevera Kosova. Mirno je bilo i na Brnjaku. Za gledalce radio televizije Novi Pazar da kažemo i to da nije moguće proći ove administrativne prelaze, jedino mogu pješke proći ove administrativne prelaze, dolaze rođaci građana, uzimaju ih sa druge strane administrativnog prelaza i niko ne zna do kada će takva situacija trajati. Podsjećam još jednom, mirno je, ovdje su snage specijalne policije Kosova, ROSU, KFOR je kazao da nije narušena bezbjednosna situacija, a sve strane pozivaju na uzdržanost i da se spuste i smire tenzije dok se čeka konačno rješenje ove situacije. Prema posljednjim podacima, štaba za vanredne situacije u Novom Pazaru je u protekla 24 sata analizirano 198 testova, od kojih je 55 pozitivno na koronavirus. Na respiratorima je 20 pacijenata, a 4 osobe su preminule usled posljedica izazvanih koronavirusom. COVID propusnice su spremne. Čeka se samo finalna odluka, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu zdravlja, dr. Mirsa Đerlak, za televiziju K1. Rekao je da se oko 45% populacije u Srbiji odlučilo za masovno oboljevanje, a ne za vakcinaciju protiv COVID-a, te naglasio da je potrebno 70-80% vakcinisanih za kolektivni imunitet. Ljudi moraju da shvate da odlaganjem vakcinacije mi se vrtimo u jednom začaranom krugu, produžavamo ono što mene plaši iskreno. To je što sami produžavamo opstanak virusa koji mutira i ono što ste vi malo pre rekli. Omogućavamo pojavu novih sojeva. Evo, delta soj probija imunitet. Zato smo na početku epidemije imali da jedan čovjek može da zarazi 2 do 3, sad jedan može da zarazi 7 do 8, pa čak i 9. U Novom Pazaru zaseda stručno-operativni tim štaba za vanredne situacije grada Novog Pazara. Tema sastanka je analiza trenutne epidemiološke situacije i mogućnost uvođenja novih mera.
rok za poslodavce da oglase radne pozicije u drugom ciklusu programa Moja prva plata produžen je do 23. septembra, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Zbog velikog interesovanja, umjesto do 20. septembra, poslodavci do četvrtka na sajtu Moja prva plata mogu da oglase konkretne radne pozicije na kojima će uz subvencije države osposobljavati mlade kandidate sa mogućnošću da ih nakon 9 meseci obuke prime u radni odnos. Preko poštanske štedionice počela je isplata redovne i privremene novčane naknade nezaposlenima za avgust, saopšteno iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Privremena novčana naknada za lica koja žive na i izvan teritorije Kosova biće isplaćena sutra. Penzionerima u Srbiji sutra će početi isplata državne pomoći za ublažavanje posljedica pandemije koronavirusa od 5.900 dinara. Pomoć će biti uplaćena i korisnicima prava na privremenu naknadu, invalidima rada druge i treće kategorije invalidnosti, odnosno preostale radne sposobnosti kao i deci invalida i korisnicima privremene naknade kod biofonda. Penzionerima će u novembru biti uplaćena i pomoć od 30 evra, a u decembru još 20 evra. Širom sveta 21. septembar se obeležava kao Međunarodni dan mira. Ujedinjene nacije su usvojile i predlog da se na isti dan obeležava i Svetski dan prekida vatre i Dan bez nasilja. Tim povodom danas će u 16 časova u Novopazarskom centru Duga biti održana sesija Mladi za mir. U Sandžaku i sutra oblačno i još svežije, mestimično sa slabom kišom, uglavnom sredinom dana i popodne, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Najniža temperatura biće od 7 do 12 stepeni, najviša dnevno od 14 do 17. U Novom Pazaru također oblačno sa kišom, temperatura će se kretati od minimalnih 7 do maksimalnih 13 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam za pažnju i doviđenja.